U Republici Srpskoj počela je vakcinacija protiv humanog papiloma virusa. Zato je naša koleginica Nevena Dejević iz Banja Luke ovog jutra u Institutu za javno zdravstvo Republike Srpske. Nevena, želimo ti dobro jutro. Dobro jutro, Brankice, još jednom tebi. Dobro jutro i našim poštovanim gledalcima. Prošle sedmice počela je vakcinacija ovdje u Institutu za javno zdravstvo, a više informacija dobit ćemo svakako od moje gošće, doktorice Bojanić. Dobro vam jutro. Dobro jutro vama i vašim gledalcima. Šta je to prije svega HPV virus i kome se preporučuje vakcinacija? Pa HPV virus je grupa virusa kojih ima negdje preko 200, koji se dijele u dvije grupe. Grupa virusa sa visokim onkogenim potencijalom i njih je negdje oko 100 i grupa sa niskim onkogenim potencijalom, a to znači da u grupi sa visokim onkogenim potencijalom su virusi koji izazivaju niz stanja i kod muškaraca i kod žena koje uključuju i prekancerozne lezije i karcinome. Ono što treba istaknuti da najveći javnozdravstveni značaj imaju karcinomi grlića materice koji su najučestaliji kod žena. U Republici Srpskoj to je dob od 35 do 39 godina i u Republici Srpskoj svake godine imamo oko 200 novo oboljelih žena od karcinoma grlića materice i oko 50 smrtnih slučajeva. Ono što treba naglasiti da je to karcinom koji se može prevenirati i to na dva načina, kroz dvije mjere. Upravo je vakcinacija prva i najefikasnija preventivna mjera i drugo su naravno redovni pregledi kod ginekologa uz provođenje neophodnih screening testova kao što su PAPA i HPV tipizacija kod uzimanja uzoraka. U Republici Srpskoj, kao što znamo, je ishodno kroz svu zakonsku regulativu uvedena u ovoj godini vakcina Gardasil protiv HPV infekcije i vodi se kao preporučena u kalendaru za kategorije djece od 11 do 14 godina. Zašto? Zato što zapravo ona već sa 9 godina su preporuke i neke zemlje ih uvodi već od 9. godine života djece, je da je tad je najpotentnija, odnosno najbolji je imuni odgovor. I kad smo kod vakcine, treba isto istaknuti da je imuni odgovor vakcine mnogo bolji nego nakon preležane prirodne infekcije koja se stiče i koja drži odgovor, ali u jednom mnogo kraćem periodu. Koliko ste doza ove vakcine nabavili i za koga je ona besplatna? U Institut za javno zdravstvo je u saradnji sa Ministarstvom zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske, naravno vlada Republike Srpske je odvojila sredstva za 30.000 doza koje su planirane kroz trogodišnju nabavku, znači na godišnjem nivou 10.000 doza i ona je besplatna upravo za generacije, odnosno za djecu od 11. godine, to je 6. razred, sa navršenih 14 godina. Do maja, odnosno do kraja juna ove godine, u besplatnu vakcinaciju ulaze svi oni koji imaju 15 godina, pa čak i ukoliko do 36. navršavaju 15 godina, ulaze u kategoriju besplatne vakcinacije. Ostale grupe su, odnosno ostalo stanovništvo, plaća vakcinu. Vakcina se daje i za, znači primjena vakcine ide u dvije doze nultog dana i nakon godinu dana je druga doza, s tim što najranije može druga doza da se ponovi nakon 6 mjeseci od prve doze. Nešto drugačija šema davanja je kod imunokompromitovanih.
Ali, znači, nakon te potpune vakcinacije mi imamo devetovalentnu, to je znači vakcina koja je na tržištu najbolja i u Evropi se koristi od 2015. godine i pokriva od svih devet najonkogenijih tih visokoonkogenih virusa, među kojima je najznačajniji 16. i 18. tip, koji je zapravo uzrok u 70% slučajeva, izaziva infekciju kod 70% svih vrsta karcinoma i kod žena i kod muškaraca. I ovo što moram naglasiti, da je karcinom grlića materice povezan sa, u 90% slučajeva sa HPV infekcijom. Zaista jasno je koliki je značaj prevencije vakcinacijom. Gornja granica za vakcinaciju svih ostalih građana, znači ovaj put se to odnosi i na žene i na muškarce, zapravo prema proizvođaču skoro da ne postoji, ali evo negdje do 50, 50 i koju godinu apsolutno postoji indikacija da se i oni vakcinišu. Svi koji žele mogu svakako da vam se obrate i zatraže više informacija. Naravno, vakcinaciju, još ovo da kažem, da vakcinaciju, besplatnu vakcinaciju, kategorija djece od 11 do 14 godina, provode domovi zdravlja kroz svoje vakcinalne centre, higijensko-epidemiološke službe, službe porodične medicine, onako kakvim resursima raspolažu, i oni su u kontinuiranoj saradnji sa školama, sa roditeljima, i za tu djecu se daje, roditelji daju zahtjev, pišu zahtjev na osnovu koga se provodi vakcinacija. Vakcinaciji prethodi obavezan ljekarski pregled, a nakon vakcinacije djeca dobiju odgovarajuću potvrdu. Što se tiče odraslih, oni znači se vakcinišu u Institutu za javno zdravstvo i nekim od naših regionalnih centara koji će biti uključeni, Trebinje, vjerovatno Foča, ali o tom ćemo obavijestiti građanstvo. Uglavnom, institut provodi vakcinaciju koja ide kao komercijalna vakcina. Doza jedne vakcine je 210 konvertibilnih maraka, to je zapravo nabavna doza, nabavna cijena vakcine, koja je inače zaista na tržištu takva i možda na prvu izgleda skupo, ali zaista efekat je neprocjenjive vrijednosti. Hvala vam na svim ovim informacijama i što ste govorili za jutarnji program BN Televizije. Hvala vam, i mi stojimo otvoreni za sve vrste komunikacije, edukacija i slanje informacija i građanima i medijima, i ovako smo zaista otvoreni za sve. Hvala vam. A naša preporuka ovog jutra jeste da vodite računa o vašem zdravlju. Šaljemo vam veliki pozdrav iz Banja Luke, Brankice.